Rano otkrivanje bolesti i blagovremeno lečenje su ključ preventive, zato se i organizuju besplatni preventivni pregledi, kaže vršilac dužnosti direktora opšte bolnice Pirot dr. Momčilo Bojkić. Ovog puta 15. septembra od 8 do 17 sati biće rađen ultrazvuk dojke. Dr. Bojkić poziva žene da dođu na pregleda, posebno one koje nisu u screening programu za rano otkrivanje raka dojke. Pozivamo dame da se odazovu koje nisu u screening programu. Pored toga, bit će pregled endokrinologa, gde će po indikaciji da se rade hormoni štitne žlezde i ostale pretrage koje specijalista bude indikovao. U laboratoriji radit će se tumor markeri kao i prošli put sa dodatkom PSA. Znači, radimo tumor marker CA, CA19-9, alfa-fetoprotein i PSA. Radimo krvnu sliku, radimo glikemiju. Mladi doktori će raditi EKG i merenje pritiska, kao i kompletan preventivni pregled od strane kardiovaskularnog sistema. PSA je tumor marker prostate. Ovo su nespecifični tumor markeri vezani za digestivni sistem, alfa-fetoprotein za ginekološke i karcinom testisa. Pregledi pedijatra, predškolske i školske dece, sistematski pregledi i vakcinacija biće u savjetovalištu za bebe, najavila je vršilac dužnosti direktora Doma zdravlja doktorka Suzana Stanković. Kod odraslih radit će se pregled po sistemima, merit će se krvni pritisak, raditi EKG, ali i određivat će se i screening za dijabetes, na depresiju i za kardiovaskularne bolesti. Razlika u odnosu na prethodno, radit će se u ambulanti bolnica, službe za zdravstvenu zaštitu odraslog stanovništva koja se nalazi u ovoj zgradi, u zgradi znači opšte bolnice, ali i u sklopu medicine rada na tom spratu. A što se tiče dece, radit će se preventivni pregledi kod dece predškolskog i školskog uzrasta. Pored sistematskog pregleda, sada će se raditi i vakcinacija dece, tako da evo koristimo sad ovu priliku da pozovem sve roditelje koji nisu uredno vakcinisali svoju decu da dođu. Sistematski pregledi za decu radit će se znači u savjetovalištu za bebe, ne u savjetovalištu za mlade, u savjetovalištu za bebe moći će da budu pregledane znači i deca iz školskog i preškolskog uzrasta. Zato što je tamo jednostavnije, zato što su tu i vakcine, da i vakcine i zbog merenja i svega ostalo. Manji je odziv dece kada se organizuju preventivni pregledi jer se uredno rade sistematski pregledi, dodaje direktorka. Ipak važno je ispoštovati kalendar vakcinacije. Zbog kašnjenja u dopremi reagenasa postoji kašnjenje u rezultatima za preventivne preglede koje su organizovani 8. septembra, kaže dr. Bojkić i ističe da će po dobijenju rezultata građani biti blagovremeno obavešteni.